Mehanizacija i ljudstvo šabačkog preduzeća Jugokop Podrinje, koje raspolaže sa savremenim transportnim kapacitetima i kompletnom mehanizacijom i opremom neophodnom za izgradnju, uređenje i održavanje putne mreže, spremni su za predstojeću zimsku sezonu. Ljudstvo i mehanizacija su u stanju pripravnosti. Nadležne gradske službe su obezbedile potrebne količine soli i kamenog materijala za posipanje puteva i u narednim danima intenzivno pratimo prognoze RHMZ-a u dogovoru sa kontrolnim organima, sprovodimo aktivnosti i potrudit ćemo se da svi putevi na teritoriji grada Šapca budu prohodni. Kao grad potpuno smo spremni za predstojeću zimu, istakao je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić prilikom obilaska zimske službe koja će se brinuti o prohodnosti puteva na teritoriji Mačve, Pocerine i Posavo Tamnave. 330 tona soli je trenutno lagerovano na ovom depou, preko 25 vrsta različite mehanizacije će učestvovati u prohodnosti, odnosno sprečavanju da bilo koji putni pravac u našem gradu bude neprohodan. Siguran sam da 267 kilometara koliko su lokalni putevi na teritoriji grada koje održavamo u zimskom periodu i 65 kilometara ulica u gradu jesu ti delovi koji će biti u potpunosti bezbedni, sigurni za naše sugrađane i siguran sam da će, pošto pratimo, ova služba prati 24 sata i meteorološke uslove, ali i stanje na putevima, da ćemo odreagovati najbrže moguće i da će naši sugrađani biti zadovoljni putevima koji su čisti i u zimskom periodu. Pošto se očekuju veće padavine, ja molim samo sugrađane za strpljenje jer reagovat ćemo što je brže moguće, ali pošto se radi i o Posavo Tamnavi, i o Mačvi, i o Pocerini, imamo na različitim punktovima mehanizaciju da bismo mogli brže da reagujemo, ali molim samo razumevanje da ne može sve odjednom da se uradi, ovaj posebno ako su veće količine padavina, trudit ćemo se da svi putni pravci budu potpuno čisti i bezbedni. Zajedničkom saradnjom sa gradskim službama, kako je ovom prilikom poručeno, zimska služba preduzeća Jugokop Podrinja odgovorit će blagovremeno na sve predstojeće izazove vezane za bezbedno funkcionisanje saobraćaja na teritoriji grada Šapca.